Na današnji dan, 27. oktobra 1884. godine, u Beogradu je rođen srpski kompozitor i muzikolog Miloje Milojević. Bio je izuzetna ličnost, čovek ogromne muzičke erudicije i neumorni pregalac u muzičkom životu Beograda i Kraljevine Jugoslavije u periodu između dva svetska rata. Učio je muziku u Srpskoj muzičkoj školi kod Stevana Mokranjca i pijaniste Cvetka Manojlovića. Studirao je kompoziciju, klavir i dirigovanje u Minhenu od 1907. do 1910. godine. Na univerzitetu je uporedo slušao predavanje iz muzikologije. Doktorirao je muzikologiju u Pragu 1925. godine kao prvi srpski doktor muzikologije. Posle Velikog rata, Milojević je razvio bogatu i mnogostruku delatnost u Beogradu i u Novoj državi. Bio je vrlo cenjen muzički kritičar, publicista i muzikolog koji je objavio tri knjige muzičkih studija i članaka, monografiju Smetanin život i rad 1924. godine i obimnu studiju monografiju Smetanin harmonski stil 1926. godine, koja predstavlja njegovu doktorsku disertaciju. Istakao se kao odličan organizator muzičkog života Beograda. Osnova je Univerzitetsko kamerno udruženje Collegium Musicum 1925. godine, sa kojim je održao veliki broj koncerata i predavanja o kompozitorima i delima koja su se izvodila. Kao odličan pedagog predavao je Srpskoj muzičkoj školi, a na univerzitetu je držao predavanje iz muzikologije kao privatan docent. Njegova mnogostruka i nepregladna delatnost obuhvata i veliki kompozitorski opus, koji je bio posvećen pretežno malim formama solističke i kamerne muzike. Centralno mesto u njegovom stvaralaštvu zauzima solo pesma, oblik u kome je dostigao visoke umetničke domete u srpskoj muzici. Preko 50 opusa posvetio ovom žanru, od kojih su neki primjeri antologijske vrednosti. Jesenja elegija je solo pesma iz zbirke pod nazivom Pred veličanstvom prirode. Pesma je napisana 1911. godine na tekst pesnika Vojislava Ilića i pokazuje karakteristike Milojevićeve rane vokalne lirike. Kao dobar pijanista, klaviru je posvetio značajnu pažnju napisavši niz vrlo uspelih dela, među kojima se izdvajaju ekspresionističke ritmičke grimase. Ritmičke grimase, opus 47 iz 1935. godine, predstavljaju jedinstveno delo ne samo u Milojevićevom opusu, već i u srpskoj klavirskoj muzici između dva rata.
Ovaj ekspresionistički ciklus premijerno je izveden u Parizu na Festivalu savremene muzike 1937. godine. Na polju orkestarske muzike Milojević je napisao prvu simfonijsku poemu u srpskoj muzici pod nazivom Smrt majke Jugovića 1921. godine. A 1939. godine nastala je izuzetno uspela svita za gudački orkestar pod nazivom Intima. Simfonijska poema Smrt majke Jugovića prvo je delo te vrste u srpskoj muzici. Napisana je na tekst istoimene srpske narodne pesme koju je Milojević iskoristio kao podlogu za ovo delo. Na nadrealistički tekst Marka Ristića napisao je balet pod nazivom Sobareva metla 1923. godine, jedinstveno delo u srpskoj muzici. Jedinstveni balet u srpskoj muzici Sobareva metla iz 1923. godine nastao je pod uticajem beogradskih nadrealista. Ovo delo pobuđuje sve veću pažnju naše muzikologije kao jedinstveno ostvarenje toga doba. Njegova hordska dela obuhvataju veliki broj hordskih minijatura, ali i krupnih dela duhovne muzike. Briljantna minijatura, Muha i komarac, jedna od njegovih najuspelijih hordskih dela. Muha i komarac, duhoviti skerco za ženski i mešoviti hor, napisan je 1930. godine i pokazuje Milojevićevo majstorsko vladanje horom. Bio je idejni nastavljač nacionalnog usmjerenja na liniji Stevana Mokranjca, ali u kasnijem razvoju evoluirao modernija stilska usmerenja. Zajedno sa Petrom Konjovićem i Stevanom Hristićem postavio je nove moderne temelje u srpskoj muzici prve polovine 20. veka. Kao kompozitor, ostvario je impozantan stvaralački opus koji nema premca u istoriji srpske muzike prve polovine 20. veka. Thank you.